ali posljednja dva meča bila su ravnopravna i završena su remijima. Evo vidite sudiju Ranka Spasojevića, njegove pomoćnike Nikšićanina Veselina Radunovića i Podgoričanina Jovicu Tatara. Nije ovo prvi put da Spasojević, jedan od naših najiskusnijih arbitara, dijeli pravdu u Novom gradskom derbiju, koji je znao da bude vatren, znao da bude prekinut, znao da bude neodigran, ali u posljednje vrijeme atmosfera je mnogo drugačija kad igraju ova dva tima. Prošle sezone Budućnost je jednom pobjedila, jednom je bilo bez golova, jednom 2-2, ali gotovo u svakom susretu Zeta je bila ravnopravna i pružila dobar otpor ekipi Budućnosti, koja će danas igrati u plavo-bijelim bojama. Evo dva kapitena, Orahovac i Kaludjerović. Kaludjerović je ponovo ostao u Zeti tokom skoro svakog prelaznog roka u posljednje dvije godine. On je na pragu odlaska, ali nikako da napravi inostrani angažman. Vidjeli ste Rada Vešovića, čovjeka koji je nosio dres Budućnosti, igrao recimo i za splitski Hajduk. Bio je trener u nekoliko klubova, vodio je Rudar u nekadašnjoj zajedničkoj ligi i sada je, nakon što je Dejan Vukićević napustio klub i nedavno potpisao za Novosadsku Vojvodinu, preuzeo ekipu Zete. Ni Zeta, ni Budućnost nisu poraženi u prva dva kola. Budućnost ima dvije pobjede. Savladali su Podgoričani ekipu Grblja u gostima 3-1, također u gostima ekipu Bokelja 1-0. Zeta je odlično krenula, savladala Mladost 4-0, onda u meču u kome je bila tokom većeg dijela meča bolja, revizirala sa Grbljem 0-0. Dakle, Zeta nije primila gol, Budućnost jeste 1. Meč je počeo, očekujemo dobar fudbal. Šteta što je ovako vruće, jer ovaj večernji termin inspiriše igrače i često su meče ova dva tima bili vrlo zanimljivi. Koga da fokusiramo od fudbalera koji su na tereni? Sigurno na jednoj strani Orahovca, nosioca igre Budućnosti, i Dragana Boškovića, koji je bio strijelac na svim utakmicama Budućnosti u ovoj sezoni. 4 meča, 5 golova Dragana Boškovića. Možda je ovo njegova sezona. Na drugoj strani, prije svih Korać, povratnik u naš fudbal, igrač koji je dao 51 gol u crnogorskom prvenstvu, ali možda je ovo meč u kome bi mogao da zablista i Balša Božović, koji nikada, čini se, nije dobio pravu šansu u Budućnosti, morao je preko Mogrena. I evo, Zeta da potraži svoju fudbalsku sreću. Na jednoj strani Draško, na drugoj njegov rođeni brat Balša Božović. Igrač je sigurno Zeta često dugim loptama na Koraća i na Kneževića, malo će preskakati igru, ali imaju vezni red koji može da pas igrom napravi problem Budućnosti. Evo Draška Božovića. Vukčević, dobar potez. I onda lijepa lopta u prostor. Igrač prefinjene tehnike, samo 19 godina, najmlađi u startnoj postavi Budućnosti i najmlađi na terenu u ovom trenutku. Saša Ivanović šalje loptu ka Korać. Korać sa Pejkovićem u duelu. Pejković 4 godine igrao za Zetu. Korać tada bio u mlađim kategorijama tima iz Golubovaca. Ona loptu u prostor, pokušavaju tim loptama u dubinu da probiju odbranu Zeta već na početku. Vezni futboleri Budućnosti. Pritisak plavo-bijelih, evo Radunovića. Pa onda Flavio. Dobar u prva dva kola Brazilac. Iako je mijenjao pozicije u sredini, desno ili sada kao zadnji vezni. Bošković, Orahovac do Vukčevića. Radunović. Odlično, Adrović je išao tamo na loptu. Idealan je bio ovaj centar šut Radunovića. Sad Orahovac. Udarac i odlazi lopta pored gola u trećem minutu. Prvo uzbuđenje na utakmici, šutirao je Radivoje Golubović. U prethodna dva meča ulazi u drugom poluvremenu. Sada dobio priliku od starta meča. Iz teške pozicije dobro je šutirao. Imao je tu igrača u bloku ispred sebe. Nije lako odavde pogoditi mrežu. Ovako se puni ova zapadna tribina, pristižu još uvijek gledalci. Dakle, uoči ovog meča Budućnost 6 bodova, Zeta 4, na vrhu Mogren i Petrovac, ekipe iz Budvanske opštine sa maksimalnim učinkom. Dabić. Bošljak. Odnosi mu loptu Radunović. Bošković nazad do Vukčevića. Orahovac. Dribla Sanibal Orahovac.
Sjajna kontrola lopte, Vukčević, Flavio neoprezan, ali lopta stiže do Orahovca koji lijepo mijenja igru. Draško Božović traži tamo Adrovića i bit će ovo prvi korner. Saša Ivanović je dobro branio u prva dva kola, posebno u finišu meča sa ekipom Grblja. Orahovac ubaciti loptu, pored njega Jovica Tatar, pomoćni sudija. Igrači ZT skoro na gol liniji svi. Preskočila lopta tamo, čitavu odbranu budućnosti. Nije dobro procijenio ni Ivanović, međutim Golubović. Evo vidite još jednom, nije uspio da zahvati loptu onako kako bi trebalo. Dobra je bila ovo šansa. Vidite, više je Golubović bio od svog čuvara. Potpuno imao nebranjen ugao, ovo možemo da okarakterišemo kao šansu. Peti minut, već dvije prilike ili jedna prilika i polu prilika za Radivoja Golubovića. Flavio. Bošković, Vukčević, precizno, Adrović, čeka ga Kaludjerović, ima odličan šut Adrović, međutim odlučio se za kombinaciju, Orahovac je sigurno da šutira to, traži korner, međutim sudija Spasović pokazao je da lopta nije dotakla nikog od igrača u tamno plavim dresovima. Pomenuo sam igrače na koje ne može da računa zbog objektivnih razloga Rade Vešović. Kod budućnosti nema prvog golmana Miloša Dragojevića zbog povrede koljena, odsustvovaće najmanje pola godine. I dalje su pod suspenzijom doskorašnji kapitan Stefan Mugoša i Petar Vukčević zbog problema sa upravom. Evo Flavija. Treniše tamo Novović. Dobar prijem lopte Kneževića i sada može da bude opasno. Korać. Namješta se Korać. Petljao se, zaustavljaju ga zajedničkim snagama Draško Božović i Đikanović. Sedam minuta igra na stadionu pod Goricom. Treće kolo, budućnost Zeta 0-0. I Rade Vešović i Miodrag Radulović nosili su dres budućnosti. Dubinska lopta, Đikanović je hvata, evo Pekovića, Radunović. Pokazuje Radulović da lopta treba da ide u dubinu, Kadroviću, međutim nije stigla do njega, intervenisao je Kaludjerović. Zeta prilično defanzivna na početku meča, objektivno budućnost favorit, ali ne možemo baš reći da po imenima budućnost ima mnogo bolji tim od Zeta. Korać, Novović, Knežević, sve su to futboleri koji su imali priliku da igraju u inostranstvu. Znate za kvalitet Gorana Burzanovića, Balše Božovića. Saša Ivanović već praktično 5 sezona standardno brani u našoj ligi. Kaludjerović, bivši mladi reprezentativac. Pa onda pouzdani Zlatičanin, bivši mladi reprezentativac Došljak. E, druga je priča kada je u pitanju klupa i fond igrača. Tu u budućnosti ima veći broj kvalitetnih futbolera na raspolaganju. Dobio udarac nakon ovog skoka Knežević. Vodit će žestoke duele Knežević i Korać sa Pekovićem i Đukanovićem. Draško Božović. Vukčević.
Radbonović. Pokriveni njegovi saigrači iz Zvezdnog reda, mora lopta nazad. Mitar Peković. Opasna akcija budućnosti od Boškovića. Udarac u dalji ugao. Kako je to bio lijep pokušaj Dragana Boškovića. 9. minut, ostaje 0-0. Sada je sreća okrenula leđa ovom momku. Sve uradio igrački. Izbacio ovim udarcem golmana Ivanovića. Nije mogao ništa da uradi. I pogledajte kuda je prohujala ta lopta. Ove godine Bošković je dao jedan od najljepših pogodaka u istoriji Crnogorske lige, onaj lob protiv Rudara, kada je potkopao loptu i prebacio Mijatovića. Vukčević. Prolazi dupli pas, zatvore tamo Adrović, prekršaj, bio je nad Balšom Božovićem. U ovom uvodnom dijelu meča budućnost opasnija. Lako su Podgoričani stvorili tri opasne situacije pred protivničkim golom, jednu poslije prekida, dvije iz igre. Mnogo nedostaju Zeti Gavrilo Petrović, jedan od boljih odbranbenih igrača u našoj ligi, i desni bek vlade reprezentacije Miloš Radulović. Prekršaj Zlatičanina. Igrač koji je zadužen za korekciju u veznom redu, ali i fudbaler koji zna da se pridoda naprijed, da da gol. Danas će sigurno imati više tih defanzivnih zadataka. Rijetko će ići naprijed. Peković. Kao i u meču protiv Bokelja, Radulović se odlučio za igru sa jednim klasičnim napadačem koji nije visok, to je Adrović. Za razliku od prve utakmice kada je počeo Nikač. Vukčević, Radunović, Orahovac, on je prevaga bio u ta dva prethodna meča. Dao gol iz slobodnog udarca protiv Grblja, učestvovao u akciji kod penala protiv Bokelja. Dobar napad budućnosti, lijep centar šut Radunovića, efektno je šutirao Adrović, ali na pravom mjestu, mislim da je to pravi izraz, bio je Saša Ivanović. Odbranio instinktivno, pogledajte. Pomjerio se i postavio ruku. Dobra procjena golmana Zete. Evo iz ovog ugla da pogledate ovu situaciju. Fenomenalan potez Adrović, ali i cijela akcija bila lijepa. Budućnost često koristi fizičku pripremljenost, ali i dobru tehničku obučenost Radunovića, koji se ubacio naprijed, zna da igra. Vidjeli ste kako ovaj centarčut bio dobar. Može da igra u dva pravca. Vjerujem da je on u budućnosti crnogorske A reprezentacije vrlo brzo. Mada sada već na toj poziciji imamo dovoljan broj kvalitetnih fudbalera. Pejovića, Božovića, Jovanovića, Balića. Sada je tu i Radunović. Ovo bi trebalo da bude korner, jeste, pokazuje Spasojević nakon intervencije Kaludjerovića. Sa ove lijeve strane centrirat će Flavio Junior, dakle Radulović bira igrača prilikom izvođenja prekida, tako da lopta ide direktno ka golu. Loša intervencija Ivanovića. Out. Orahovac. Tri igrača u budućnosti u kaznenom prostoru. Neprecizno dodavanje Orahovca. Thank you.
14. minut pod Goricom, 0-0 je rezultat. Pomenuo sam na početku prenosa sve rezultate današnje kola. Na svakom meču bilo je golova. Petnaest pogodaka na pet utakmica. U prvom kolu bilo je 20, u drugom nijesu bili raspoloženi igrači za golove, samo 9 pogodaka, danas jesu, a to mogu da poprave futboleri za te budućnosti. Na pravom mjestu Kaludjerović. Novović mora da bude oprezan, ima igrača na leđima, evo Burzanovića. Mnogo meča odigrao je na ovom terenu, igrao je u onoj zajedničkoj ligi za ekipu budućnosti. Njegov brat Igor sve bolje igra za japansku Nagoju, koju vodi Dragan Stojković Pixi. Nakon poravka od povrede. Prekršaj nad koračem i ovo je prilike da malo predahnu odbrambeni fudbaleri Zete, jer se barem nekih 10 minuta igralo na polovini na kojoj se brane gosti. Brzo je to izvao Balša Božović, lopta ka Kneževiću koji je zatvoren, udvojen, odmah je to prihvatio Jagović. Sada kreće novi napad budućnosti. Orahovac, Peković, brza promjena strane, Radunović. Bez potrebe ovdje dribla Radunović i gubi loptu, out za Zetu. Izvešće ga Aleksandar Dabić, njegov rođeni brat Milorad je na klupi. Nežević. Od došljaka ide lopta van terena. Zanović. Kaludjerović mora da bude oprezan. Klizeći start Adrovića. Out. Za domaći sastav. Prekršaj Adrovića. Kaludjerović želio je da promijeni igru, ali nije bio dovoljno jak taj pas. Riješi Burzanović dribla gdje ne bi smio. Flavio daje sjajnu loptu, brazilsku loptu za Golubovića. Golubović ima potpuno slobodnog Orahovca. Dvoumio se da li da centra na drugu stativu gdje je bio Adrović ili dupost Orahovca. I na kraju korner. Treći korner za budućnost, Zeta nije izvela nijedan. Sanival Orahovac ubacit će loptu iz ugla. Ka Pekoviću. I evo gola, budućnost vodi 1-0. Strijelac je Radivoje Golubović. Ovo je izgleda njegov meč. Hoće ga lopta. Drugi put, odnosno treći put je bio u prilici ovog puta. Nije pogriješio. I kod onog prvog kornera mogao da zatrese mrežu. Imao je još jedan pokušaj iz igre u trećem minutu. U 17. dovodi ekipu budućnosti vojstvo. Evo vidite kako je to bilo. Peković nije zahvatio loptu, a iz drugog plana stigao je Golubović i smjestio u mrežu sa 2-3 metra. Budućnost 1, Zeta 0. Budućnost je iskoristila u terensku inicijativu i bolju igru na početku meča. Sada Zeta mora drugačije da igra. Bakljada na sjevernoj tribini dok budućnost napada preko Boškovića. Čeka ga Dabić. Ulazi u sredinu Bošković, nema pravo rješenje, vraća nazad do Vukčevića. Radunović, ponovo Nikola Vukčević. Playmaker budućnosti Bošković. Izborio je slobodan udarac za svoju ekipu. Ovo je prilika da oproba šut Flavio Beck Junior. Budućnost je imala vrlo nezgodan raspored na početku sezone. Dva gostovanja na Primorju. Meč protiv Zete koji gledamo, a naredno kolo donijeće još jedan težak susret za budućnost. Gostovaće
Podgoričani u subotu u Beranama, očekuje se 6-7 hiljada ljudi na stadionu pod Jasikovcem. Beran ima dobru ekipu, bit će vrlo zanimljivo. Da vidimo ovaj slobodan udarac. Ipak kombinacija, Orahovac, jajno je ovo iskombinovano, Bošković i korner. Odavno nismo vidjeli ovako lijepu akciju iz prekida u našoj ligi. Povukao je Peković na sebe uz pomoć Golubovića. 2-3 igrača Zete. Bošković potpuno ostao sam, ali nije uspio dovoljno brzo da šutne. Stigli su da ga izblokiraju igrači u tamno-plavoj opremi. Svaki korner koji izvodi Orahovac je opasnost po Zetu. Vidjeli smo to do sada. Da vidimo ovog puta. Prva stativa promašuje Saša Ivanović i Golubović povećava na 2-0. Ovaj gol je poklon golmana Zete. Zaista je loše reagovao u ovoj situaciji. Ali skoro je nevjerojatno da Budućnost ima tri iste situacije nakon kornera koji izvodi Orahovac. Sva tri puta Golubović je mogao. Golubović je bio na lopti. Jednom je promašio glavom, dva puta nogom smjestio loptu u mrežu. Evo vidite, još jednom istrčao je Ivanović, promašio čitav fudbal. Golubović na pravom mjestu, 2-0. Repriza onog pogotka iz 17. minuta. Sjajni su centar šutevi Orahovca bili, ali neobjašnjivo je kako je Golubović bio sam u sve te tri situacije koje pominjem. Zeti treba brzi gol da se oporavi od ovog šoka, međutim Knežović ni igrač koji baš najbolje zna da asistira. Korajc se dobro otvarao. Evo Golubovića, Draško Božović rijetko je do sada išao naprijed. Traži Vukčević loptu u sredinu, međutim Draško Božović ima drugo rješenje, Kadroviću. Dabić gradi loptu, ali stići će tu Adrović. Smatra sudija Spasović da nije bilo prekršaja nad centarforom Budućnosti, nekadašnjim igračem mlade reprezentacije. Kada je došao u Podgoricu, Miodrag Radonović kazao je da želi da napravi takmičarsku ekipu koja može da osvoji titulu. Posegnuo je za iskusnim pojačanjem, malo i promijenio klubsku politiku koja je bila dok je trener bio Saša Petrović. Stigli su iskusni igrači, Peković, Radonjić. Ispratimo samo ovaj napad Zete. Vuče kontru Đikanović. Ostavlja loptu Adroviću. Tačnije, to je Golubović. Orahovac. Vratio Radulović Đikanović u prvu postavu. Malo igrao Proljetos. Prekršaj. Podbacivanje jer je bio ubačen jedan predmet na teren. Tu smo na polovini prvog poluvremena. Budućnost vodi 2-0. Oba gola dao je Golubović. Postoji korner Orahovca. Zeta nije napravila ništa. A pred njenim golom šest opasnih situacija. Moglo je da bude recimo i 3-0 da su Bošković, Golubović i Radović bili precizniji. Prekršaj nad Kneževićem. Korać nam je prošle sezone kada je postigao 19 golova u prvenstvu pokazao da je sjajan izvođač prekida. Nakon povratka iz Moldavije promijenio je način izvođenja slobodnih udaraca i često daje golove. Ovo je zaista daleko, Agović međutim mora da bude oprezan. Ali nije samo Korać dobar izvođač prekida. Balša Božović savršeno šutira lijevom nogom. Tu je i Kaludjerović koji također ima snažan udarac. Vidjeli ste
taj duel između Koraća i Vukčevića. Vukčević ide tamo kod ljekara Dašića i fizioterapeuta Jovića da pogledaju nos, da vide da li je sve u redu. Četiri igrača u živom zidu. Korać nije uzeo predug zalet, ali šutira iz koljena, iz zgloba praktično. Vidjet ćete to sada vrlo snažno. Pogodio je međutim živi zid. Dobar posao odradio taj blok koji je sastavio Agović. Skoro 5000 gledalaca na stadionu pod Goricom. Gubi loptu Balša Božović. Vukčević mu je odnosi. I onda daje u prostor Zorohovca, ali neprecizno. Zeta ne može da sastavi nijedan napad. Mnogo veći otpor budućnosti pružili su Grbalj, koji je bio potpuno ravnopravan u prvom poluvremenu, i Bokin, koji je čak i sa desetoricom pravio probleme i za branicima Miodraga Radulovića, koji nije bio zadovoljan igrom, ali može da bude zadovoljan. Najbitniji je taj bodovni učinak na startu sezone. Igra bi trebala da dođe vremenom ako se dobro radi na treninzima. Alša Božović je pored lopte. Peković je tamo razmišljao da li da dira loptu ili ne. Morao je Agović da je vadi iz gola. I ovo prvo kornera za Zetu. Ovo je bila prva opasna situacija pred golom 20-godišnjeg mladog reprezentativca Jasmina Agovića. Evo vidite kako je to bilo. Nezgodne su te lopte Balše Božovića iz prekida. Prilazi Došljak, međutim ne želi da kombinuje Burzanović. Ima neko drugo rješenje. Odbija Bošković loptu. Kalođerović sprinta, Dabić čeka povratnu. Agović oprezan. Golubović traži loptu. Ispostavila se odluka Radulovića da Golubovića, rezervistu u prethodna dva meča, uvrsti u prvu postavu kao pun pogodak. Dva gola, dvije šanse još u sto. Šta ćete više? Bacivanje sa strane, Radunović čeka da mu priđe neko od saigrača. Bošković pravi prostor za Adrovića. Dobar Kaludjerović. Nije smio da komplikuje. Balša Božović. Da je Koraću moguće da se bori tamo za loptu sa Draškom Božovićem. Novović. Bekovi Zete sve vrijeme na svojoj polovini. Orahovac. Adrović. Kreška. Ljuti se Orahovac na svog saigrača. Knežević ne uspjeva da primi loptu pored Pejkovića praktično. Problem je za igru jednog tima kada špicevi jednostavno ne mogu da sačuvaju loptu, da naprave mogućnost da se ekipa prebaci iz odbrane u napad. I to ovdje prvo Knežević zakačio loptu, potom je možda i napravio prekršaj Teković, ali slabo je bilo to odlaganje Kneževića. Inače, rođenog brata naše rukometašice Milene Knežević. Čekamo aut za Zet. Varvari ne prestaju sa pjesmom od početka meča. Pratili su budućnosti na gostovanjima na Primorju. Biće ih vjerojatno puno i u Beranama. Liberanci imaju svoje vatrene navijače, Street Boys-e.
sigurno će biti pravi fudbalski spektakl u subotu. A mi ćemo u nedjelju prenositi derbi kola Rudar Mogren, prizu finala kupa i duel posljednja dva osvajača titula. Odlična lopta Adrovića za Boškovića, Golubović je tamo na prvoj stativi. Sustigao je, odnosno prihvatio je tu loptu Golubović. Ostaje tamo da leži u kaznenom prostoru, naravno nema. Nema ni govora o penalu jer mislim da bi to zaista bilo prestrogo, bilo je nekog kontakta. Ali zakačio je protivnički igrač Golubovića. Golubovića koji je malo umoran, vjerojatno koristi ovo i za predah. Ostaje 2-0. 30. je minut. Budućnost je povela u 17. Ovaj momak je bio strilac, a onda je Radivoj Golubović 3 minuta kasnije povećao prednost plavo-bilih. Oba puta asistent, mislim da neću pretjerati ako kažem, najbolji igrač lige Sani Balorahovac. Godine, tri sezone igrao je za Zvezdu, prije toga dvije za Budućnost, ponikao u ekipi Mladosti, igrao u Portugalu za dva tima, Penafijeli, Gimareš, potom pet sezona u Njemačkoj, dvije u Karlsruheu. Zimu se vratio Crnogoru u Budućnost. Nikako da stigne pravi centar za Kneževića ili Korača. Morat će nešto da mijenja Rade Vešović, mada mu je težak izbor u klupi. Ima uglavnom sve mlade igrače, za koje je ipak prva liga veliki zalogaj. Realno bi bilo da nešto promijeni vrlo brzo, a u drugom poluvremenu moguće da čuči Orlandić. Kao alternativa za jednog od špiceva. Slobodan udarac. Korać ponovo pored lopte. Četiri igrača u živom zidu. Traži tih 9 metara od stojanja Spasojević. Mora Agović da bude oprezan. Na pravo mjesto mladi golman Budućnosti. Iako su doveli Radoševića u finišu prelaznog roka iz splitskog Hajduka, mada tamo nije branio, bio treći golman. Bivši čuvar mreže kadetske reprezentacije Hrvatske, Agović je dobio priliku da brani, a ne Božidar Radošević. I mislim da je to dobra stvar. Također, ono što je dobra stvar za naš fudbal, da konačno crnogorski treneri dobiju šansu. Od 12 proligaša, čak 11 ima trener iz Crne Gore, Dragan Lacmanović, koji vodi Sutjesku, jedini nije domaći trener. Uglavnom je situacija bila pola-pola do predposljednje sezone. Ovo je šesta sezona crnogorskog fudbala. Nepravilno građenje Kneževića. Iz Krasnodara se vrati u Zetu. Napravio dobar transfer i neočekivano se vratio jer je želio da igra, ne samo da trenira u svom klubu gdje nije imao mjesto startnoj postavi. Da, to isto uradio i Livi Beknović. Iz iste ekipa. Budućno sada može da igra mirno, da jednostavno čeka otvaranje Zete koja jednostavno mora da krene naprijed. Svejedno izgubili 2-0 ili 3-0. A vidjeli ste koliko su Podgoričani bili opasni. Kada se malo pomjeri odbrana Zeta naprijed, na taj način prvo je u šansi bio Golubović nakon dobrog ubacivanja iz sredine, pa zatim Bošković, kasnije Adrović.
odlična lopta na Nikola Điđa Vukčevića, međutim nije išao ka njoj Golubović. Onda je presjekao ovaj napad Novović. Draško Božović kreće napad, Dorahovac. Bošković stiže. Golaut. Aplauz za Boškovića. Nežević. Balša Božović. I izgubljena lopta. E, ovo je za žuti karton. Izgubio je živce Zlatičanin. Gubi njegova ekipa 2-0. Ne mogu da se sastave sa loptom Zećani. I onda napravi jedan nesportski potez. Znači, sjajni momak Miroslav Zlatičanin. Koji se vodi kao stranac. Kao i njegovi rođaci bokseri, jako je skoro čitav život u Crnoj Gori, došao iz Vrake. Inače na terenu samo, ako ne brojimo naravno Zlatičanina, nećemo tri igrača van Crne Gore, Pejković, Flavio i Dabić. To je dobra stvar, puno mladih igrača, ali nema onih koje očekujemo, to su fudbaleri od 17 do 18 godina. Najmlađi Nikola Vukčević, koji će u decembru napuniti 20. Nema problema ni u ovom napadu za odbranu budućnosti. Agović je prihvatio loptu. Balša Božović nije uspio da opusti nekog od saigrača. Vukčević odnosi loptu, Orahovac. Flavio. Odličan potez Brazilca, Draško Božović. Dobar centar šut Golubović. I to je 3-0. Admir Adrović je strelac. Njegov drugi gol u dresu u budućnosti. Došao je. Čekao pola godine da zaigra, da bi davao golove i počeo je da ih daje. Bio je strelac protiv Krblja, izborio penal protiv Bokelja. Namjestio i gol protiv Krblja i sada postiže pogodak za vođstvo u budućnosti protiv Zete. 3-0, ovo se zaista nije očekivalo. Iz ovog ugla se čini da nije bilo ofsajda, nije do lopte stigao Golubović. Sjajna akcija. Izuzetno dobra igra budućnosti, pomažu im i neraspoloženi igrači Zete, ali svakako futbaleri plavo-biloj opremi zaslužuju čestitke, jer večeras igraju dopadljivo. I ponovno je Golubović bio blizu te lopte, rekao sam već, hoće ga večeras, ne bi nas začudilo i da zabilježi hat-trick. Stalno je tu negdje gdje je gužva, gdje je opasnost. 20-godišnji univerzalac iz Podgorice. Vidjeli ste kako je Brazilac Flavio povukao loptu nakon što mu je predao Orahovac i onda spoljnim dijelom stopala dao u prostor idealno za Draška Božovića koji je mogao iz prve da centrira. Ovo je 30. gol Admira Adrovića u Crnogorskoj ligi. Igrao je za Berane prvu sezonu, potom se preselio u Nikšić da studira na fakultetu za fizičko vaspitanje. Igrao za Sutjesku. 2008. i 2009. dao 15 golova u prvoj ligi.
Korać. Burzanović, čeka ga Flavio. Zlatičanin. Sporo ide ova akcija Zete. Zlatičanin predaje loptu Đikanoviću. Mora nešto da menja Vešović. Možda je i već mogao nešto da uradi. Ima zaista mnogo, mnogo igrača u timu Zete koji su i neraspoloženi, nekako ne previše borbeni. Orahovac nosi loptu. Ide na desnu stranu, onda Golubovića upoštava, pročitao je namjeru Golubovića Imanović. Imanović i Miloš Adulović stoper, ponikli su u crvenoj stijeni koja je sada praktično pred gašenjem. Sigurno treba pomoći tom klubu koji je iznjedrio mnogo, mnogo talentovanih igrača. Od braće Brnović pa do ovih koji su danas na terenu, Srđana Radunica recimo, koji je na klub. Nešto više od 5 minuta do kraja prvog poluvremena, nervozan je i Balša Božović, napravio je jedan žestok faul, pomenuo ga je, ali samo usmeno Spasojević, koji nije mahao mnogo kartonima do sada, zapisan je samo Zlatičanin zbog onog esportskog gesta kada je rukom uhvatio loptu dok je bio na zemlji. Saša Ivanović. Ovo su bila dva prekršaja. Prvo je Đikanović napravio faul, onda i Pejković. Potpuno odsečeni Korać i Knežević. Korać ima desno Dabića. Ali lopta iza leđa, upecao se u offside zamku. Dabić kasnije Korać sa asistencijom. Evo vidite, dobra postavka odbrane budućnosti. Nisam baš siguran da je sve bilo urađeno namjerno. Vidjeli ste gdje su bili Peković i Đikanović, neki drugi igrači su bili iza njih, ali eto, ispalo je dobro. Korać, borbeni Flavio. Ne prolazi od davanje Golubovića ka Orahovcu. Lopta za Došljaka, dobra je bila ideja Novovića. Međutim, nije uspio Došljak da dođe do lopte. Radulović, pa onda Ivanović. Daško Božović, Ljetos je mogao da pređe u Litex, bugarski tim, međutim nije želio da ode u bugarsku ligu, čeka eventualno bolji angažman, vidjet ćemo nastavku karijere, da li je to bila njegova dobra ili loša procjena. Flavio vrlo lipo glavom Dorhovca, Adrović. Greška Adrovića. E i sada će dobiti bez ikakve potrebe žuti karton kod 3-0. E, ovo je već nešto zbog čega bi komotno mogao da ga kazni Miodra Radulović. Borbenost da, ali potpuno nepromišljen potez. Jer je rezultat 3-0. Nešto više od 2 minuta do kraja prvog poluvremena. 3-0 za budućnost. Dva gola Golubovića i jedan Adrovića. Evo mi je Draga Radulovića, samostalno je vodio Pahtakor, radio kao pomoćnik u Zeti, u Boavisti, Dinamo iz Moskve. To mu je bio posljednji angažman sa Grofom Božovićem. Vodio omladinsku reprezentaciju Crne Gore i zajedničke države, bio pomoćnik u mladoj reprezentaciji.
igrao u Švedskoj, u Grčkoj, za Hajduk iz Kule i Rad, odnosno Zemun. Drugi korner za Zetu. Izvešće ga Balša Božović. Dobar centar šut. Odbio je Adrović. Onda prihvatio loptu Burzanović. Stići će to Korać. Knežević čeka loptu na prvoj stativi, ali potpuno su indisponirani napadači Zete. Nije mi čudo, kod 3-0 bez pravih lopti, da se dešavaju ovakve greške. Poslednji minut prvog poluvremena. Ne vjerujem da će nadoknada biti veća od minuta, koji uopšte i bude. Zlatičanin, Došljak, Knežević. Izborio aut. 30 sekundi za taj posljednji napad u prvom poluvremenu, ali postavljena potpuno odbrana budućnosti. Vjerojatno će ići duga lopta na Koraća. Želio je Doka Lđerović, ali tamo je otišao na drugu stranu do Novovića. Novović pogodio je Golubovića i to je korner u trenutku kada ističe 45. minut. Mislim da će Spasović dozvoliti da se izvede ovaj udarac iz ugla. Treći za Zetu, 4-3 u kornerima, 3-0 u golovima. Goran Burzanović je izvođač ovog udarca iz ugla. Peković interveniše i u ovom trenutku odsvirao je kraj prvog poluvremena. Rezultat koji je sigurno malo ko očekivao s obzirom na partije jednog i drugog tima u prva dva kola. S obzirom da je Zeta deklasirala Mladost 4-0 i mogla da pobijedi Grbalj jer je sjajno igrala u prvom poluvremenu. Vidjeli ste sve. Igralo se praktično na polovini na kojoj se branila Zeta, centralna figura Radivoj Golubović koji je dao dva gola u 17. i u 20. minutu. Oba puta mu je asistirao Orahovac. Još jednom je na taj način mogao da postigne gol Golubović i vidjet ćemo te najljepše detalje iz prvog poluvremena. Na početku su se pozdravili kapiteni Orahovac i Kaludjerović, sada drugačije raspoloženi u slačionici. To je taj treći minut kada je Golubović, koga hoće lopta, šutirao pored gola. Onda u petom minutu korner, lopta pravo na glavu Golubovića, međutim nije dobro zahvatio. Onda lijepa akcija Draško Božović za Boškovića, lijepo je ciljao suprotni ugao, to je njegova specijalnost, lopta je prohujala pored stative. Bilo je puno lijepih akcija budućnosti. Evo još jedne, u 12. minutu centar šutera Dunovića. Petom je šutirao Adrović, na pravom mjestu bio je Saša Ivanović. Još jednom ta kombinacija. Dobar posao odradili su oba beka budućnosti, i Radunović i Božović, a također Orahovac, čiji su centar šutevi iz kornera skoro savršeni. Gledajte kako je rezana, oštra ta lopta. Niko nije pratio Golubovića. Kao da ih je prevario Pejković ovdje. Golubović na pravom mjestu, njegov prvi gol u novom šampionatu. To je bilo u 17. minutu, 3 minuta kasnije repriza pogotka. Prije toga vidjet ćemo i ovu kombinaciju iz prekida, lijepo su to zamislili fudbaleri budućnosti, jer na kraju Bošković nije uspio brzo da se okrene i šutne, tako da je izblokiran. Evo, gola za 2-0, loša procjena Ivanovića, možda su ga malo omeli reflektori, nisu baš naši golmani navikli da brane u tom noćnom terminu. Golubović na pravom mjestu, 2-0, 20. minuta. Ovo je prva situacija, skoro možemo reći jedina opasna pred golom budućnosti, kada je prekid izveo Balša Božović. Ovo je gol za 3-0. Kombinacija Flavio Junior, Draško Božović i strelac Admir Adrović, njegov drugi gol ove sezone, 30. u Crnogorskoj ligi. Bilo je to u 37. minutu. Eto, to je bilo sve što se tiče prvog poluvremena. Naravno, budite sa nama vrlo brzo da ispratimo i nastavak ove utakmice. Evo još za kraj da pomenem rezultate ostalih mečeva. Mogren Sutjeska 2-1, Rudar Bokelj 4-1, Grbalj Berane 1-0, Petrovac Lovćen 3-2 i Mladost Dečić 1-0. Izgleda da će sve bodove u ovom kolu, za razliku od prethodnog, osvojiti domaća ekipa.
Rapoglav i Otrovten. For the boat. I'm counting on you, Snowy. Captain. Who are you again? My name is Tintin. I'm a reporter. Captain, we made it. We're alive. We're still in barnacles.我们就用一个传说的故事传说的角色。 Ni 34 godine poslije smrti sjaj zvijezde kralja rock'n'rolla ne blijedi. Poštovaoci Elvisa Presleya okupili su se juče u Gracelandu. Ove godine obilježili su i 5,5 decenija od izlaska prva dva albuma muzičke legende na kojima su neke od njegovih najpoznatijih pjesama Hard Rock Hotel, Love Me Tender. Svake godine veliki broj fanova kralja rock'n'rolla okupi se 16. avgusta u Memphisu kako bi odali poštu pjevaču koji je preminuo 1977. godine. Da čujemo njegovu poznatu pjesmu Love Me Tender. And we'll never part.
emisija mi se sviđa, to je jedna novina i pravo da vam kažem, rado je gledam. Ja gledam tu emisiju, poželjno bi bilo tih emisija bude više i posebno da se tretira u medijima i u toj emisiji bezbjednost kao segment te oblasti. Pa izuzetno interesantna emisija, pogotovo što je se o bezbjednosti saobraćaja puno priča. To je, ja mislim, sada glavna tema kod nas u Crnoj Gori, znate što se sve dešava svakodnevno na našim drumovima. A što se tiče automobila, pa svakog dana u Evropi u svijetu izađe po neki novi model. Sa što se tiče oldtimera, nešto nisam baš previše upućen, ali što se tiče ovih novih automobila, to me interesuje, to pogledamo iz motora isto tako. Mada mi je prevashodno ovo što se tiče naših drumova u Crnoj Gori, znate sami kakvi su putevi po Crnoj Gori, šta se svakodnevno dešava, koliko ima udesa. Dobro je što ima puno kontrola, puno radara, puno policije i nadam se da će to jednog dana naš narod shvatiti da će kultura saobraćaja biti na pravom nivou. Ne vozim, nemam vozačku, ne gledam te emisije, tako da ne znam ništa. Fantastične emisije, mogu reći da je fantastična emisija. Savršeno, stvarno ovako, još za nas koji ne znamo ništa autima, dosta da se nauči i da vidimo kako su lijepa. Koncert je super, koncizno to iznosite, to je za pohvalu. Možda samo malo češće, da te emisije budu češće ili da se repriziraju eventualno, toliko. Volim jahte, automobile, sve što se vozi. Volim da gledam emisiju ABS, prezentaciju automobila, jahti i tako dalje. I najbolja emisija. Evo, pojma, nisam nikad gledala. Jel si gledala neku emisiju kroz taj tim? Ne, ne zanima me uopšte. Mislim, emisija koja emisija je dobra. Mislim, poučna, edukativna, posebno za ove mlade narastve. Dobra je, ljudi ne znaju dovoljno o saobraćaju, a kao što vidite, da najviše gine u saobraćaju. Crnogorci su toliko loši vozači. Sad imamo bulevar prema Zeti. Uporno voze lijevom trakom umjesto oni koji lagano voze laganije desnom. Pa nisam je baš gledao dosta, ali mislim da je to dobra stvar. U svakom slučaju treba da ima mnogo više emisija u automobilu, a posebno o bezbjednosti saobraćaja, pošto vidite šta se dešava u posljednjem vremenu kod nas i treba mnogo više da se obrati pažnje na to. Pa ima korisnih detalja da čovjek može da nauči nešto novo u toj emisiji, normalno ono ko ima mogućnosti da nešto pogleda, da kupi i tako da. Da ima pozitivnih stvari da se vidi u toj emisiji. Super emisija, samo nemam je kad gledat kod robote. A volim, gledam, isto to je na drugi. Gledam to. Pa dobro, nije loše emisije, ne gledam je često, ali stvarno nije loše.
Još jedan pozdrav poštovani gledalci sa gradskog stadiona u Podgorici. Očekujemo početak drugog poluvremena utakmice trećeg kola domaćeg fudbalskog šampionata između Budućnosti i Zete. 3-0 nakon prvog poluvremena za domaćina. Budućnost je povela u 17. minutu golom Golubovića posle kornera koji izveo Orahovac, isti igrač. Povećao je na 2-0, 3 minuta kasnije isti je bio i asistent. A u 37. minutu Adrović je nakon centaršuta po zemlji Draška Božovića povećao na 3-0. Počelo je drugo poluvrijeme i zanimljivo, nema promjene ili promjena u sastavu Zete, iako su Golubovčani loše odigrali prvi dio meča. Odlučio se Rade Vešović za istih 11. Vidjet ćemo da li će tokom drugog poluvremena biti nekih taktičkih, ali i personalnih promjena. Zbog onih gledalaca koji nijesu pratili prvo poluvrijeme, da pomenem sastav ekipa. Za Budućnost Agović na golu, u odbrani Draško Božović, Đikanović, Peković i Radunović. U veznom redu Flavio i Vukčević kao zadnji vezni. Zatim desno dvostruki strelac Golubović. Bošković u sredini, Orahovac igra po bokovima, lijevo ili desno. A u špicu je Adrović koji je rekao dao treći gol. Evo lopte za Boškovića. Ima jednog čuvara pored sebe, odlučio se za povratni pas. Dobar pokušaj Nikole Điđa Vukčevića, lopta odlazi preko gola. Za Zetu Ivanović na golu, Dabić, Radulović, Kaluđerović i Novović u odbrani, ispred njih Zlatičanin, zatim Došljak, Božović i Burzanović i u špicu Knežević i Korać. Na klupi Zete, golman Brnović, zatim Orlandić, Kalačević, Đuretić, Dabić, Prenkić i Rašević. Rezervni fudbaleri Budućnosti, golman Radošević, Cicmil, Nikač, Vukčević, Padović, Radonjić i Kalezić. Više od 2,5 godine Zeta nije uspjela da pobjedi ekipu Budućnosti. Na 7 posljednjih mečeva triumfovali su Podgoričani. Zeta nikada nije pobjedila na stadionu Podgoricom. Jedini triumf bio je taj službenim rezultatom 3-0 kada je meč prekinut 2005. Kaluđerović. Stiže tamo Došljak loptu, nije dozvolio da napusti teren. Vukčević odmah. Bošković nazad, pa onda Flavio. Nema prekršaja, kaže sudija Ranko Spasojević. Burzanović bježi Flaviju. Potpuno sam u sredini bio je Korać, nije ga primijetio Burzanović koji onda izgubio loptu. Bošković. Dobra ideja, ali prejaka lopta za Golubovića. Skoro ispunjena zapadna tribina. Veća grupa varvara na sjevernoj. Na istoku možda 20 gledalaca. Jug je zatvoren. Vrlo vruće u Podgorici. Još gore bi bilo da je meč odigran u dnevnom terminu. U ovom trenutku Budućnost poravnata na vrhu tabela, ako ostane ovakav rezultat sa Mogrenom i Petrovcem. Petrovac, hit početka prvenstva, 3 pobjede i 8 golova iza branika Milorada Malovrzića. Evo Boškovića, opet lopta ka Golubovića, ali sustigao je to tamo Kaluđerović. Potom greška kapitena Zete, stiže Flavio iz drugog plana. Uporan je Brazilac i dobio je slobodan udarac. Ovo je idealna pozicija za Orahovca. Nije dozvolio Spasojević da se ovako brzo izvede. Tražio je da se šutira tek nakon ili doda lopta nakon što se on oglasi. 49. minut. Danibal Orahovac ili Bošković. Orahovac, pogodio je zid. Vratila mu se lopta. Nije uspio da stigne do ove lopte Radunović.
Bošković ka Adroviću, nije primijetio Orahovca koji je očekivao povratni pas unazad. To je ono što nedostaje našim igračima kada im se otvori prostor za centar šut. Gledajte ovdje, svi idu na prvu stativu, jedna lopta unazad, pogledajte koliki je tu prostor ka penalu. Naravno, Bošković ima potencijala za tako nešto. Orahovac to recimo sjajno radi. U jačim ligama to redovno gledamo. To je nešto što razbija odbranu. Šema iz kornera, stiže Radunović iz pozadine. Mekan centar šut, preskočila je tamo lopta jednog igrača Zete, odnosno nije dobro zahvatio. Odbija Radulović, Peković sam, tako da može da vrati loptu glavom do golmana. A ako se nastavi ovakvim tempom meč, ako Zeta bude i dalje potpuno bezopasna po gol budućnosti, Radulović može da iskoristi ovaj meč i da odmori neke igrače. Rekao sam već da se za manje od 3 dana igra u Beranama, Berane budućnost, jer ovaj tempo, posebno kada ovako vruće Srije da subote, izuzetno težak za igrača. Ofsajda nema, Adrović ima otvoren put ka golu, ali spetao se, međutim, Kaludjerović je bio neoprezan i po mišljenju studije Spasojevića napravio penal. Kazneni udarac za budućnost u 52. minutu. Očekivali smo da će Adrović da završi ovu akciju igrački. Gledajte koliko je bio ispred Kaludjerovića. Da umiri loptu i da je plasira, međutim, vidite, spetljao se, onda ga je pokosio Kaludjerović. Da vidimo iz ovog ugla, najbolje ćemo to vidjeti. Evo, vidite, jako je lopta išla pozadi, faul je bio očigledan. Žuti karton za Kaludjerovića. A penal će da izvede Bošković. Kao i protiv Bokelja, precizan Dragan Bošković. 4-0 za budućnost od 53. minuta. Prednost još ubjedljivija. Treći gol Boškovića. On je trenutno prvi strelac budućnosti. I prvi na listi strelaca lige. Po tri gola dali su Stojanović iz Rudara i Jovanović iz Petrovca. Nisam htio oko 3-0 da kažem da je sve gotovo, ali sada već možemo da kažemo. Mislim da je ovdje riješeno pitanje pobjednika i da i Radulović i Vešović mogu da razmišljaju o taktici za naredne mečeve. Zeta igra u subotu u Kotoru protiv Bokelja. Ali, naravno, ne želi Vešović da doživi totalni debakel ovdje. Tako da će i paziti kako će da mijenja, a već Radulović može da razmišlja na drugačiji način, da odmori recimo ove starije igrače, prije svih Orahovca. Ili one koji nisu odradili kompletne pripreme zbog povreda ili kašnjenja ili kasnijeg dolaska u Podgoricu. Bošković. Radunović. Golubović je tamo spreman da ponovo bude u centru pažnje. Agović i Peković su se tamo spetljali. Knežević, prazan je gol, ali onda Đikanović cilinom, snagom. Odnos u ovu loptu otklanja opasnost. Vole ga navijači budućnosti zbog stila igre. Ostaje 4-0. Odlazi u nepovrat, ova praktično jedina šansa za Zetu od početka meča.
i nije bila posljedica pravog napada, već na opreznosti Pekovića. Pritisak Vukčevića, oduzeo je bez faula loptu Balši Božoviću. Golubović, prejako u prostor za Boškovića. Dragan Bošković je bio strelac na svakoj utakmici budućnosti ove sezone. Dva gola Fiemurtariju, jedan pod Goricom, pa dva u Valoni. Pa onda protiv Grblja, Bokelja i protiv Zete po jedan. Šest golova na pet utakmica. Vidjeli ste još jednom ovu situaciju od malo čas u kaznenom prostoru Zete. Sada Došljak u ofsajdu i dobit će žuti karton zato što je šutirao nakon sudijskog zvižduka. Ovo, da nije čuo sudij zvižduke, malo neozbiljno. Opravdan žuti karton za mladog igrača. Treći karton, korektan meč. Lijepa atmosfera i na stadionu. Uskoro će u igru Srđan Radonjić. A Miodrag Radulović šalje na zagrijavanje mladog Marka Vukčevića, koji je bio kapiten svih mlađih selekcija budućnosti. Član naše omladinske reprezentacije. Korać gubi loptu. Flavio za jednog Brazilca, vrlo odgovoran u defanzivi. Golubović kao da je malo ostao bez snage. Potrošio se silno u prvom poluvremenu i odradio ono što je najbitnije bilo. Korać. U offside je bio Knežević, zato je zaustavljen ovaj napad. Orahovac. Vidjet ćemo da li će u istom sistemu ostati budućnost. To bi onda značilo da će izaći Adrović, ući Radonjić ili će sa dva špica da zaigra Miodrag Radulović. Bošković tamo vreba grešku Kaludjerovića. Peti korner. Ulazi Radonjić, izlazi Orahovac. Predao Orahovac kapitensku traku Draganu Boškoviću. Ovacije za 32-godišnjeg momka iz Tuzi. Top form je na početku sezone. Jedna od majstorija Sanibala Orahovca. Korner Flavija. Loš centar šut. Tiže lopta do Vukčevića. Pogledajte kako dobar pregled igre ima ovaj mladić. Flavio. Snažno preko gola, ali on dobija aplauz. Zaista se Brazilac trudi, imao sam priliku da pratim ili komentarišem sva tri meča budućnosti od početka sezone. I onaj protiv Fiemurtarija ovdje. Brazilac vrlo, vrlo borben. I vidi se da je znalac, pravo pojačanje. Slobodno to možemo da kažemo. Uskoro će prvu promjenu napravi Rade Vešović. Orlandić u igru. Najvjerojatnije mjesto Kneževića. Vjerojatno poslije ovog prekida. Igra se 59. minut. 3-0 nakon prvog poluvremena. Sada je 4-0. Balša Božić pored lopte. Odbija Peković. Bošković. Lopta ka Flaviju. Tu je bio blizu i Draško Božović. Sada Burzanović. Nesporazum Burzanović Korać. Bez mnogo komplikacija. Izbacuje loptu van terena Đekanović. I ovo je prilika da se obavi dvostruka izmjena u timu Zete. Dakle, umjesto Kneževića Orlandić. Da, dobit će priliku i Milorad Dabić. Umjesto Balše Božović.
Orlandić je bio strelac u prvoj utakmici u pobjedi 4-0 protiv Bratstva. Snažan fudbaler. Igrač odličnih fizičkih karakteristika. Prekrišana Bošković. Radonjić, Radunović, rekao sam da će budućnost Mograni Petrovac imati po 9 bodova nakon 3 kola. Rudar je blizu sa 7 poena i po svemu sudeći 3 tima će se boriti za titulu. Teško da Petrovac može da izdrži u ovakvom ritmu sa njegovim igračkim kadrom do kraja sezone, ali već Petrovčani stvaraju dobru zalihu bodova da naprave krupan korak ka njihovom glavnom cilju, to je opstanak. Orlandić pa onda Došljak koji se sada malo povukao. Novović, Dabić, dobija ovaj duel Draško Božović, pravi prekršaj Dabić. Odlično kretanje Adrovića. Bez prekršaja mu oduzima loptu u Radulović. Došljak ne može da prođe pored Radunovića. Aut za Došljaka. Murzanović. Dobra lopta. Nema kornera, zadnji je igrao Došljak. On je ponikao u ekipi Mladosti. Zlatičanin sa centra do svog golmana. Ivanović. Peković dobija sve vazdušne duele. Bošković. Pokušaj duplog pasa sa Radonjićem, ali nije uspio da odigra bivši špic Partizana. Dobra lopta. Bošković. Bošković. Bez potrebe komplikovao zamjenik kapitena budućnosti. Mislim da ovdje šut bio pravo rješenje. Preskače lopta Đikanovića. Tamo onda Orlandić nije uspio da dođe do nje. I onda dobro rješenje bivšeg štopera s utiski. Konačno se malo Zeta oslobodila.
pokušat će da postignu gosti makar počasni gol. Orlandić, Dabić. Evo je prilika za Došljaka. Odlazi lopta pored gola. 66. minut, ovo je prva 100% šansa za Zrnjanin. Izblokirao je Radunović Došljaka, ostaje 4-0. Dobar korner, glavom Miloš Radulović, preko gola. Miloš Radulović šutirao preko gola, a uskoro će u igru Miloš Kalezić. Rezerviste budućnosti. Ovo je Dabić. Dva brata, Aleksandar i Milorad. Na terenu. Vraća Dabić. Zlatičanin. Dobra lopta ka Koraću. Korać ostaje na nogama, međutim nije Draško Božović napravio faul u napadu Žarko Korać. On je mene udario, kaže sudi Ranku Spasoviću. Međutim, glavni arbitar je to vidio na svoj način. A sada će lekarski tim budućnosti morati da ukaže pomoć povremenom reprezentativcu. Onako, složena situacija za procjenu. Možda i Korać u pravu. Evo vidite, ovdje malo rukama Korać gurno Božovića. Sad teško je procijeniti intenzitet ovog kontakta. Draško je pao kao da ga je žestoko udario i dobio faul. To je sada najbitnija. Kod 4-0 i da je sudijska greška nije mnogo bitno, Spasojević je do sada odlično vodio meč. Traži dozvolu sudije da se vrati u igru Božović, a pored četvrtog arbitra Predraga Radovanovića je Kalezić. Budućnost ima loptu u posjedu. Peković. Radonjić. Slav centar šut. Dobar start Peković. Brzanović. Flavio. Božović lijepo iz prve. Golubović. Čini mi se dosta bez snage Golubović. Možda će on biti zamijenjen. Podigao je visoko nogu Radunović, tako da data lopta gostima. Izlazi Bošković. Želi njega da odmori. Biće mu važan u rodnom gradu u Beranama. Adrović i Bošković su Beranci za subotu. Dakle, Radulović njega izlači iz igre. Ulazi Miloš Kalezić. Prošle godine najavio je veliki potencijal. Igrač dobrog kretanja, dobrog šuta. Bošković nastavio seriju golova. Ove sezone 5 utakmica u Evropi, u prvenstvu 6 golova. 3 iz penala do duše. Ali izuzetno dobre partije Bošković. Ima pravo na još jednu izmjenu Radulović. Žuti karton za Draška Božovića.
Golubović. Adrović. Bošković, odnosno Nikola Vukčević koji je preuzeo kapitensku traku ka Goluboviću. Interveniše odbrana Zete. Evo Koraća i sam je na suprotnoj strani terena. Došljak ne može pored Pekovića da prođe. Draško Božović pada preko sve Došljaka. Peković vrlo pouzdan danas. 30 mu je godina. Rekao sam da je 4 sezone nosio dres Zete. Bio mladi reprezentativac Srbije i Crne Gore. Igrao 2 godine za Poljsku Vislu i bio je član ovog sada čuvenog Anžija koji troši mnogo para na pojačanja iz Mahačkale. Igrao još za Čukarički i Vojvodinu. Radonjić osvaja jednu loptu, ali onda pravi prekršaj Miloš Radulović. Žuti karton, treći zapisan igrač Zete. 2 kartona dobili su igrače Budućnosti. Još manje od 20 minuta do kraja utakmice. 4-0 je prednost plavo-bilog tima. Mnogi su očekivali drugačiji meč. Jači otpor Zete s obzirom na partiju prva dva kola, ali Budućnost je od samog starta zaigrala agresivno. Padački stvarala prilike i rano došla do vojstva, potom ga brzo uvećala i već kod 3-0 bilo je teško Zećanima da se vrate u meč. Boksuje Ivanović, u ofsajdu je bio Radonjić. Srđan Radonjić, Božović, dobra lopta za Golubovića. Pada Golubović, zakačio ga malo rukom Miloš Radulović. Dobit će priliku da odigra 20 minuta u gradskom derbiju Marko Vukčević. Omladinski reprezentativa Crne Gore, igrač koji pokriva taj prostor po desnoj strani. Više o njemu kada uđe u igru. Došljak. Rizičan pas. Onda rizično i Radulović, ali uspješno. Ništa nismo vidjeli od Zete danas. Ostali su dužni ovim gledalcima na stadionu i vama koji ste uz male ekrane, futboleri Rada Vešovića. Ali i iz poraza se uči. Sjajna lopta Nikole Vukčevića u prostor. Flavio hoće da da gol. Pogađa stativu. 74. minut. Imao je mogućnost da uposli saigrača koji je pratio napad. Vjerojatno je to bilo bolje rješenje, ali ponijela ga je želja da kod 4-0 zatrese mrežu. Golubović, Raško Božović, tamo naprijed su Radonjić i Adrović, ali nekako su kasnili, pa se Draško odlučio za udarac. Da idemo umjesto koga će ući Marko Vukčević, umjesto Golubovića, očekivana izmjena. Igraju na sličnoj poziciji. Ovo je prvi gol koji je dao Golubović. A sada vidimo i ovu stativu Flavija Juniora. Gledajte, potpuno sam Golubović. Ali i ovo je bilo dobro. Zna fudbal 24-godišnji Flavio. Energi Kotbus, Maribor, Split, Široki Brijeg, pa jedan klub u Iranu. Fudbalski legionar. Nigdje se nije duže zadržao od godinu. Vidjet ćemo da li će u Podgorici potpisao i trogodišnji ugovor. Pokušaj Dabića, slab udarac. Odgovor!
Zeta i Budućnost imaju jednak broj trofeja, po jedan. Samo jedne godine Zeta nije igrala u Evropi. Budućnost je svaki učestvovala u kvalifikacijama za Ligu Evrope ili Kupu UEFA, jednom kvalifikacijama za Ligu šampiona, nakon osvojene titule sa Sosom Babićem 2008. Korner za Zetu. Četvrti. Burzanović ga izvodi. Pogodio u glavu Kalezića. Došljak vraća loptu u kazneni prostor Budućnosti. Agović boksuje. Neće ovo biti gol jer je igra zaustavljena. Dabić je bio offside. Radulović izvršio sve tri izmjene. Napravo na još jednu Vešović. Vidjeli ste na djelu Marka Vukčevića. Pogledajte, dribling. Lagano, kroz noge. Udarac suprotni ugao, ali nije pogodio. Izdanak fudbalske škole Budućnosti. Kadrović umoran, problemi sa mišićima, grčevi. Koraća nad Kalezićem. Kalezić. Vukčević. Raško Božović. Odnosi loptu ispred Abića. Otvara mu se Radunjić, ali odlično rješenje bira. Lije potez Admira Adrovića, glavom u padu, ali bio je offside. Vidjeli ste mali offside, ali bio je. Igrači Zete kao da jedva čekaju da se ovo sve završi, ova njihova agonija današnja, večerašnja. Nema ni neke prevelike želje da se popravi loš utisak. Ovo je meč koji prate brojni menadžeri, direktan je prenos. Ovakva utakmica nekom igraču može da donese dobar transfer, ali njihov motiv je nakon onih 3-0 na poluvremenu opao. Sada Došljak ima probleme sa mišićima. Ovaj prvi utisak nakon prvog gledanja Zeta je da su fudbaleri Budućnosti spremni fizički. Evo sada pomaži sudija Ranko Spasović. Dok ne stignu ljekar Slaviša Rabrenović i dugogodišnji fizioterapeut Zete Željko Maraš. Nezgodno se ovdje okliznuo Došljak.
koji se prošle godine pod Goricom ispromašivao. Sezonu otvorio sa dva pogotka protiv Mladosti. Kakav pas Nikole Ukčevića. Stiže to Marko Ukčević. Kakva akcija budućnosti. Na kraju Adrović u padu glavom. Odličan igrač Admir Adrović. Pauzirao pola godine. Osjeća se to pomalo u igri, ali bit će za mjesec dva pravi. Vidjeli ste kako kombinovi mladići iz juniorskog pogona budućnosti. Danas je Mogren osvojio bodove zahvaljujući svom talentu Đorđeviću. Đorđević i Bakić iz Mogren igraju sjajno. Brano Milačić u svom stilu daje šansu mladim igračima. Treba to da bude recept za sve trenere, da se ne boje da daju igračima koji imaju 18, 19, pa i manje godina da odigraju neki jak meč u prvoj ligi. Samo tako napredovat će naš fudbal i reprezentacija. Vidjeli ste u ovih 10 minuta da je Marko Vukčević veliki potencijal. Orlandić je želio da uposli Dabića, vidjeli ste kako je to ispalo. Teče 83. minut. Loše izveden aut. Bolje da će nepravilno izveden. Ovo je najubedljivija pobjeda ako rezultat ostane ovakav Zete, odnosno budućnosti duelima protiv Zete. Korać čeka došljaka. Sada već mnogo plavo-bilih oko njega. Adrović je ukrao loptu, ima Radonjića, dao mu je loptu unazad i tu onda pomoći nema. Imala je budućnost nekoliko prilika da poveća ovu prednost. Sada nevjerojatne greške prave igrače budućnosti, odnosno Zete. Šansa za Adrovića i to je 5-0. Asistent Flavio. Treći gol Adrovića u sezoni, drugi na ovoj utakmici. Dabić je tamo izgubio loptu, desni bek Aleksandar Flavio pravovremeno uposlio Adrovića. Bio je na toj lopti Ivanović, ali teško odbraniti ovako otvoren šut iz blizine. Evo vidite kako je pogriješio desni bek Zete, spreman agresivan Brazilac, dobro fizički pripremljen izgleda. I 5-0 za budućnost u 85. minutu. Veliki učinak Kadrovića ova tri kola. Dao gol protiv Grblja, pa onda namjestio gol Boškoviću. Zatim protiv Bokelja nad njim penal. Danas penal i dva gola. Zato igra od starta kod Draga Mija Radulovića. Pobeđivala je budućnost Zetu sa 4-2, 3-1, 2-0, ali nikada nije bilo ovako ubjedljivo.
Adrović pokušao je da zabilježi hat-trick. Miodrag Radulović bio je sve vrijeme na nogama, sada može da sjedne pored svog pomoćnika Dragićevića i da na miru isprati ovaj finiš meča. Neće biti potrebe da ga mnogo analiziraju. Uglavnom, samo pozitivne stvari može da izvuče iz ove utakmice Radulović. Mnogo će značiti ova pobjeda na psihološkom planu za budućnost, ali i za kompletan ambijent u Podgorici. Vjerujem da će nakon ove pobjede sve više gledalaca dolaziti na ovaj stadion. Pokušao je Nikola Vukčević, nije dobro zahvatio loptu nakon povratnog pasa Radunovića. Novović. Adrović. Kalezić. Flavio. Previše prostora su mu dali, šutira Flavio. Izblokiranje, totalna konfuzija među igračima Zete. Evo sada Dabić nekako osvaja loptu. Orlandić. Kalezić snažnije od Orlandića u skoku. Ide Đikanović naprijed. Slobodan Flavio. Pokušava da pronađe Radunića, Kaludjerović interveniše. Opalio je po lopti Burzanović i iskalio sav bijes na ovoj lopti zbog loše i svo igre i kompletnog tima. Lije po igračke odložio loptu Radunjić. Onda Radunović dvojica pored njega, ali pogledajte kako ih prolazi, kao da ih nema Radunović. Unazad lopta ka Vukčeviću, dobra ideja, međutim oprezan je bio Dabić. Ko će prije do lopte, Kalezić ili Vukčević? Vukčević, pa onda Flavio. Marko Vukčević. Ostao je na nogama. Evo je, zaista bio jedan nepotreban faul. Samo da se ne povrijedi Vukčević, bit će to žuti karton za Novovića. Osim što su izgubili ubjedljivo, Zećani su se napunili kartona. Vidite kako je startovao Novović. Nije to u njegovom maniru, radi se o jednom vrlo vaspitanom i korektnom momku, ali vidjeli ste malo čas i po reakciji Burzanovića. Teško je fudbalerima Zete da prihvate ovakav poraz u gradskom derbiju. Slobodan udarac izašće Flavio. Tri igrača budućnosti u kaznenom prostoru. Kalezić čeka povratnu loptu. Niko je nije dirao, aut će biti za Zetu. Počeo je posljednji minut utakmice. Sada svi čekaju semafor koji će biti u rukama četvrtog sudije Predraga Radovanovića da pokaže koliko će se igrati nakon istoka 90. Mislim da nema potrebe za neku veliku nadoknadu. Izjave trenera emitovat ćemo večeras u Flash Sportu od 23.35 u drugom kanalu. Tada ćete moći da vidite izvještaje sa svih današnjih utakmica. A eto, nije zgoreg da ponovim ih još jednom, da ponovim rezultate naravno. Tri minuta trajaće sudijska nadoknada. Mogren Sutjeska 2-1, Rudar Bokelj 4-1, Grbać Berane 1-0, Petrovac Lovćen 3-2 i Mladost Dečić 1-0. 6 pobjeda domaćih ekipa u trećem kolu. U prošlom kolu recimo samo bod osvojila je Zeta, a na ostalim mečevima triumfovali su gostujući timovi. Budućnost 9, Mogren 9, Petrovac 9, Rudar 7 poena.
Perane, Bokelj i Dečić i dalje bez bodova. Radunović kao da je prvi, a ne 90. Drugi sada već minut. Korner. Kalezić će ubaciti loptu iz ugla. Vraća loptu kod korner zastavice Spasojević. Dobar centar šut. Ono lopta se vraća Kaleziću. Još nešto više od minut. Evo, tamo prilike za Vukčevića, potom udarac iz daljine drugog Vukčevića, Nikole, koji nosi kapitensku traku nakon što su igru napustili Orahovac i Bošković. Đikanović i dalje igra vrlo ozbiljno, ne dozvoljava Koraću da primi loptu. Sakrivena lopta igračima Zete, ovome ne treba neki poseban komentar. I kraj utakmice, najubedljivija pobjeda budućnosti u gradskim derbijima sa Zetom. 5-0, poluvrijeme 3-0. Danas igrao samo jedan tim, Miodrag Radulović može da bude potpuno zadovoljan jer budućnost je od početka igrala dobro, dala na vrijeme golove i stigla do treće pobjede i izjednačila se na vrhu tabele sa Mogrenom i Petrovcem. Sačekat ćemo koji trenutak da pripremimo ovaj klip sa svim najzanimljivim detaljima za sve one gledalce koji nisu sve vrijeme bili sa nama. Samo jedna šansa Zete za 90 minuta. Idemo redom od te prve prilike Golubovića, asistent Orahovac. Njih dvojica izgleda sjajno sarađuju. Onda korner, peti minut, Orahovac za Golubovića, on glavom pored gola. Deveti minut. Draško Božović, Orahovac i onda obratite pažnju Bošković. Suprotni ugao, pored gola. Onda centar šut Radunovića, Adrović atraktivno petom, Ivanović na pravom mjestu. 17. minut, 1-0. Orahovac, Golubović, lopta je malo dotakla Ivanovića i završila u mreži. Prvi gol u sezoni za Radivoja Golubovića. Bio je na klupi u prethodna dva meča, ulazi u drugom poluvremenu. Danas ga je u startnu postavu uvrstio Radulović. Onda kombinacija vrlo zanimljiva, atraktivna, na kraju dobar blok jednog odbrane igrača Zete. U 20. minutu 2-0. Orahovac za Golubovića, preslikan prvi gol, loša intervencija Saša Ivanovića, ali i kompletna odbrana Zete. 2-0. Latičanin je bio pored Golubovića. Treći gol postigao je Adrović, ali prije toga ćemo vidjeti jedan slobodan udarac Balše Božovića. Evo akcije kod trećeg gola u 37. minutu. Draško Božović za Adrovića. Akciju je započeo Flavio. Nakon prvog poluvremena bilo je 3-0. U nastavku ista slika na terenu, s tim što je Budućnost postigla jedan gol manje. Orahovac i Bošković izašli su iz igre nakon što je Bošković realizovao penal koji je izborio Adrović u 52. minutu. Šesti gol u sezoni, treći u prvenstvu Boškovića. Ovdje je Đikanović pokušao da pogodi, da odigra dupli pas sa našim kamermanom Jovicom Vujačićem. A
ovo je stativa koju je pogodio Flavio Junior. Zatim pokušaj rezerviste Marka Vukčevića. Onda jedna prelijepa akcija, možda i najljepša na utakmici. Nikola Vukčević, Marko Vukčević i Jadrović glavom. Evo samo da maknem tačku na ovu utakmicu. Stavio je Admir Adrović, ovim pogotkom poslužio ga je Flavio Beck Junior. Eto, poštovani gledalci, toliko sa stadiona Podgoricom. Budućnost je deklasirala Zetu 5-0 i stigla do treće u zastupnu pobjede na startu prvenstva. U narednom kolu u subotu Budućnost igra u Beranama, Zeta igra protiv Bokelja u Kotoru, a mi ćemo u nedjelju prenositi derbi Rudar-Mogren. Hvala na pažnji i doviđenja.